najprije zadovoljstvo što s tako dva velika umjetnika tu stoje. I čini mi se i sama ova saradnja onda poslije sa Unikom koja je uslijedila. Vezano za ovaj spot, inače mi se rađamo, kao što je drugi to rekao, od ranije, je nešto što je onako, eto, kruna i zaokružio se kroz ovaj spotić, tako da je, što je lijepo krenulo, lijepo se i završava.